Dužnost svih nas je da se sjećamo i odajemo počast junacima koji su položili najveću žrtvu za Republiku Srpsku i evociramo uspomene na period kada se odlučno branila svaka stopa naše Republike, rekao je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Danas obilježavamo osnivanje Prijedorskog odreda specijalne policije i naša je dužnost svake godine da se sjetimo naših junaka koji su položili svoje živote, položili najveću žrtvu za Republiku Srpsku i na ovaj način odajemo im počast za sve ono što su radili. Milomir Savčić, predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, rekao je da je imao priliku da sa 7. odredom specijalne policije učestvuje u brojnim borbenim dejstvima na području Podgrmeča i Prijedora. Danas svakako u prvom redu želim da odam dužnu poštu poginulim pripadnicima 7. odreda specijalne policije i da još jednom izrazim svoje duboko poštovanje svim pripadnicima specijalne brigade policije i da istaknem njihov ogroman doprinos na stvaranju Republike Srpske, jer je to jedna od, ako ne najmobilnija jedinica koju smo imali na prostorima Republike Srpske u proteklom ratu i koja je stizala da učestvuje gotovo svim značajnijim operacijama koje je izvodila vojska Republike Srpske. I ove godine svečanosti je prisustvovao ratni komandant 7. odreda specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske Zlatko Berdar. Evo danas sa puno pažnje i poštovanja, onako kako to dolikuje, obilježavamo 23-godišnicu dana jedinice, sjećamo se naših ratnih drugova i poruka da ih nikad nećemo zaboraviti. Ovo je dan kada se sjećamo časnih imena 7. odreda specijalne policije koji su položili živote kako bi odbranili čast naroda koji je ovdje živio i živi, rekao je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Grad Prijedor je ponosan na pripadnike 7. policije koji su dokazali da se čojstvo i viteštvo još u ratu poštuje i da su uspjeli odbraniti sa pripadnicima vojske, policije i vojske i policije naše prostore na kojima živimo i danas i na kojima gradimo mirnu budućnost. Svečanosti obilježavanja dana formiranja 7. odreda prisustovali su predstavnici Centra javne bezbjednosti Prijedor, komande specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske, delegacije odreda specijalne brigade policije iz Trebinja, Doboja, Foče, Pale i Iliđe, te porodice poginulih pripadnika specijalne brigade iz Prijedora.